Hvala vam moje podršci. Nekako javni nastup je moj posao, ali ovo je nešto potpuno suprotno. I nadam se, definitivno se nadam da ovo neće biti govor mog života, jer ako će ovo biti govor mog života, onda bolje da ne pričam više nikad. Ali evo, trudit ću se. Dakle, tema bi bila ustroj kazališta u gradovima do 50.000 stanovnika. Naravno, ja ću se probati što više referirati, a jedino je tako i moguće, na naš grad, na Koprivnicu, jer je to ujedno i moj grad, grad za koji ja živim, koji volim, i osim toga nešto slično, odnosno ne slično, nego vrlo, vrlo, vrlo isto, smo pokušali moj tim i ja u proteklih 6 godina napraviti upravo u našem gradu. Pa eto, sad da bi to sve bilo strukturiranije, s obzirom da je to tema o kojoj bi se moglo na dugo govoriti i ući u opasnost da nastane jedan verbalni kaos, ja sam to probao malo onako strukturirati, pa ću vas probati provesti kroz nekakve faze po kojima se to sve događalo, odnosno na samom kraju iznijeti jednu ideju koja mi se eto mota po glavi, ali da bi došli do nje potreban je i nekakav određeni uvod. Dakle, što se tiče ustroja kazališta u gradovima do 50.000 stanovnika, jedno od prvih pitanja koje se postavlja je naravno zašto? Zašto sad imat kazalište u bilo kojem gradu, zašto uopće imat kazalište, zašto imat kazalište upravo u Koprivnici? Pa radi se o sljedećem. Kazalište je jedna vrsta umjetnosti koja postoji, sami znate, već od pradavnih vremena, ali nekako je svoj najbolji oblik dobila u antičkim vremenima, gdje je nastala kao umjetnost upravo iz ljudske potrebe za pričanjem priča. Znači, postoje neki ljudi koji su htjeli ispričati priču, a da ne bi bili ovako dosadni i suhoparni, su upravo to pričanje priča počeli tako oplemenjivati gestom, grimasom, plesom, pokretom i tako dalje. Nastalo je, to se sve skupa događalo, to isto već vjerojatno znate, i škole i tako dalje, u čast Boga Dioniza i tako dalje. E, onda se zaključilo da se rodila jedna nova umjetnost koja u sebi nekakvu sinergiju radi svih drugih umjetnosti. Kako je Koprivnica poznati grad i po svojim glazbenicima i po svojim književnicima i po svojim likovnjacima, nekako je došlo je vrijeme da se sve te umjetnosti zajednički ostvare u jednoj umjetnosti koja se zove kazalište. Znači, kazalište, da zaključimo u prvu temu zašto, nekako smo mi smatrali, a eto i publika kroz ovih nekoliko godina je opravdala našu ideju da dovedemo i kazalište u ovaj grad, i evo danas imamo kazalište, a što bismo dalje s njim, doći ćemo malo kasnije. Eto, se nadam se da ćemo slušati ovo drugi. Tu se naravno u samom startu postavilo pitanje tko će osnovati to kazalište. Radi se o tome da je trebalo organizirati određeni tim. To je riječ koju ću jako puno ponavljati danas, jer bez timskog rada u kazalištu, kao vjerojatno i u svim drugim djelatnostima, nema ničega. No, međutim, mi smo strukturirali taj sami početak na nekakav osnovni tim koji smo činili nas troje tadašnjih osnivača i jedan širi tim u koji smo uključili razne stručnjake iz raznih polja. Jer kazalište naravno ne može funkcionirati samo na daskama koje život znači, kad se upale svjetla pozornice, nauči se tekst i odigra se predstava. Nažalost, to tako ne funkcionira. U to su trebali biti uključeni i ekonomisti, i dizajneri, i kostimografi, scenografi, sve ono što inače još spada. Kako ne treba nijedan posao u životu raditi i misliti da čovjek sam sve zna, a ne govorim ovo bez veze, ali bilo je nekih primjera širom svijeta, širom države, pa čak možda bi se usudio reći u našem gradu, gdje se ljudi nisu oslanjali na tim i rezultati su uvijek bili malo, eto, upitne kvalitete. Mi smo zaključili da bi bilo najbolje da jedan široki tim uključimo u naš posao, pa smo tako, eto, uključili i ekonomiste, i marketinške stručnjake, i brand menadžere, i sve ljude za koje smo smatrali da su nam potrebni, a mi o tome, naravno, pojma nismo imali. Tu se formirao jedan tim koji funkcionira još i danas, i zato ću još jednom samo ponoviti u vezi ovog tko, tim i samo timski rad, kao najbitnije nešto. Evo, možemo dalje, ja pratim vrijeme. Gdje? Naravno, ovdje se radi o Koprivnici. No, međutim, prije osnivanja svakog kazališta, u svakom gradu, velikom ili malom, a pogotovo u malim gradovima, nešto stišćem, nadam se da nije tamo,
potrebno je ispitati, tako reći, ispitati teren. Znači, ovdje se radi o gradu Koprivnici. Bilo je potrebno, sad mi nemojte zamjeriti, malo ću čitati ove podatke, stvarno nisam uspio zapamtiti, mada sam se čak i trudio da bi ovo izgledalo bolje. Radi se, znači, o gradu Koprivnici. To je grad koji ima površinu od 90,94 km2, ima i 9 naselja na svom području grada, bez prigradskih naselja ima 24.809 stanovnika, sa prigradskim naseljima ima 30.854 stanovnika. Naravno, postoje još i podaci koliko od toga su žene, koliko su muškarci, što je naravno bitno, međutim, u Koprivnici ispala stvar da je broj prilično podjednak. Tu smo negdje 15-15, možda koja stotina gore-dole. Zašto je bitno i koliko ima stanovnika i koji je sastav stanovnika? Bitno je kod broja stanovnika, je bitno jer ne možete odrediti, u protivnom niste sigurni koliki broj izvedbi na mjesečnoj bazi, čak i na tjednoj možete organizirati. Ako se radi o velikim gradovima, kao što su Zagreb, Rijeka, Split, tu funkcionira, predstave se mogu igrati gotovo svaki dan jer publike ima. U manjim gradovima, ispod 50.000 stanovnika ili recimo kao što je Koprivnica 30.000 stanovnika, za sada, sa sadašnjim stanjem stvari, jedna do dvije, maksimalno tri predstave mjesečno. Ići iznad tog broja bilo bi suludo, predstave bi zjapile prazne, naravno došlo bi se i do tog neizostavnog ekonomskog gubitka. Prema tome bilo je potrebno utvrditi broj stanovnika i tako dalje. Sad dolazimo do toga koliko je muškaraca, koliko je žena. Tu sad dolazimo do slaganja repertoara. Ukoliko u nekom gradu ima više žena, pazit će se kakvi se tekstovi rade. Ukoliko ima više muškaraca, radit će se opet neki drugi tekstovi. Međutim, to je jedna od daleko, daleko najmanje bitnih stvari. Ono što je puno bitnije bilo kod proučavanja Koprivnica, kao što Koprivničanci znaju, oni koji ne znaju, ja ću na brzinu, mada to nije moja struka, Koprivnica je, nažalost, donedavno bila izrazito industrijski grad, sad imamo malo problema s tom industrijom kao i cijela država, ali što to znači? Znači da je velik broj ljudi, stanovnika koji žive u ovom gradu, zaposlen bio u industriji, što su i statistička pokazatelji su pokazali da je većina ljudi sa srednjom stručnom spremom. Kod slaganja repertoara, naravno, i to treba uzimati u obzir. Ukoliko radimo u nekim sredinama gdje su izrazito veliki broj visokoškolski obrazovanih stanovnika, tada se radi i drugačije predstave. S obzirom da se ovdje radi o većem broju srednjoškolske struke, mi smo se odlučili na komedije, urbane komedije, i to je nekakav repertoar na kojem gradimo i svoju budućnost. Naravno, kad kažem komedije, ponekad ljudi imaju neki dojam da se tu radi o nekim vrlo jednostavnim, pučkim i tako komedijama. Ne, treba, ko što mi uvijek pokušavamo reći, ljestvicu lagano dižemo. Tako da iz godine u godinu predstave dobivaju malo, ajmo reći, kompliciraniji karakter, ali to sad više i nije bitno, ulazimo preduboko u to. Evo, možemo dalje. Za koga, to sam upravo sada objasnio, pa možemo preskočiti ovo, to je znači ta podjela po svim ovim podjelama. Kako kazalište se organizira? Možemo govoriti, ovo je jedna vrlo gruba podjela, ona inače ide puno, puno dalje. Govorimo o profesionalnim kazalištima, amaterskim kazalištima i ovo po C organizatorsko, to je neka moja složenica, to čak službeno i ne postoji taj naziv, međutim je najlakše tako objasniti. Profesionalno kazalište, kao što i samo ime govori, sastoji se profesionalaca, radi isključivo sa profesionalcima na jednom profesionalnom nivou. To naravno ne znači da amatersko kazalište ne treba postojati, amatersko kazalište mora postojati. I mi se trudimo isto tu amatersku scenu dignut na jedan nivo, barem na nivo kakav je u cijeloj Republici Hrvatskoj. I ovo C, organizatorsko kazalište, tu bi čak bilo dobro da je stoji jedan upitnik, jer tu se više onda pitanje da li se govori o kazalištu ili o organizaciji koja se bavi organiziranjem kazališnih predstava. Mislili smo i evo vrijeme je pokazalo da je Koprivnica zaslužila da ima svoje profesionalno kazalište, naravno ne prvo, kao što se zna govoriti, Ludens teatar nije prvo, tu su još i Oberon, ali je, dobro da sad ne pričam previše o Ludensu, nije to ni bitno, bitno je o kazalištu se radi. Dakle, pratim, ovako, kako? Kod kako dolazimo naravno u pitanju je zakon.
zakona se treba držati, tu su pravilnici, znači zakon nam govori da se kazališnom djelatnošću u Republici Hrvatskoj, sukladno zakonu o kazalištu, smije baviti kazališne kuće, kazališta, umjetničke organizacije i od nekud su se tu pojavila i trgovačka društva, pa eto onda i trgovačka društva. Organizirati, odnosno osnovati kazalište u manjem gradu, moje mišljenje i mišljenje mog tima, da je trebalo provesti kroz takozvano oformljavanje umjetničke organizacije. Što to znači? To znači to je nezavisno kazalište, ono nije javno. Javna kazališta su nešto drugo, nezavisna kazališta su nešto drugo. Najveća razlika je naravno u financiranju. E sad, ukoliko bi se osnivalo veliko javno kazalište kao što su, ne znam, neka kazališta, Varaždin ima javno kazalište, zagrebačka kazališta su sva javna. Tu dolazimo sad do ove ideje i mislim da će to taman biti još vremena za to. Dolazimo do ideje o osnutku jednog kazališta. Dakle, da se ne zavaravamo ili ništa, umjetničke organizacije su privatne kazališta. Međutim, u malim gradovima umjetničke organizacije mogu vršiti funkciju gradskog kazališta. Zašto je to dobro? Dobro je zato što evo, vrijeme je pokazalo da naša umjetnička organizacija može i na kraju i mora, zbog obaveza prema svojim građanima, mora obavljati dovoljno kvalitetan program i dovoljno čest program koji će zadovoljiti grad do 50.000 stanovnika. Naravno, ima gradova do 50.000 stanovnika koji su osnovali svoje javne kazalište. Moje osobno mišljenje i mišljenje mog tima je da to nije dobro. Troši se previše novaca. Dakle, ovdje se događa sve što bi se moglo dogoditi, što se događa i u Virovitici, i u Požegi, i u ostalim gradovima. Međutim, sredstva s kojim se financira ovo kazalište su 10 do 15 puta niža nego što bi se trošila sredstva u drugim gradovima gdje postoji javno kazalište. Javno kazalište sa sobom vuče neke stvari kao što je automatski se mora zaposliti puno, puno više ljudi, a ovdje praktički dvoje, troje ljudi obavlja sav posao, vidimo ovdje neke suradnike svoje, to je jedan širi tim, ovdje ih ima čak jako puno, međutim sve to funkcionira na honorarnoj bazi i nije potrebno trošiti toliko javnog novca, a rezultat je isti. To bi negdje bila ideja s kojom bih ja i lagano završavao, odnosno koju bi probao u narednih nekoliko godina objasniti i gradskim vlastima i državnim vlastima i tako dalje, da se, tu sad dolazimo do tog jednog zakonskog dijela, gdje bi trebalo, po mojoj procjeni je ideja da se da jedno takvo malo kazalište nezavisno uđe u jedan određeni, kako bi to rekli, u jedan određeni odnos, papirnato riješen, zakonski riješen sa sredinama u kojima radi, u ovom slučaju gradu Koprivnici, gdje bi se nekom vrstom ugovora, ne znam, to će pravnici bolje znati, riješilo to, upravo ta suradnja po kojoj bi umjetničke organizacije, mala kazališta obavljala funkciju, istu funkciju koju obavljaju velika kazališta, ali evo ponavljam za 10 do 15 puta manje novaca. I evo, za sami kraj, tu sam spremio još jedan citat koji mi se, eto, jako me se dojmio, radi se upravo o kulturi i evo, pročitajte sami ili mogu i ja, naime, kultura se prvo ostvaruje u ljudima, kad ubijemo kulturu u ljudima, onda je nekulturnim ljudima lako provesti uništavanje kulturne baštine. To bi ujedno bilo i odgovor na ono prvo pitanje, zašto kazalište, ali i odgovor na sva pitanja koja bi se eventualno postavljala zašto ovo, zašto ono, zašto izložbe, zašto koncerti, zašto predstave. Evo, zato. Mislim da sam krivo gledao, ali evo, malo sam kraći nego što je trebalo, ali bolje kraći nego duži.